multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Evo danas konferencija u Bijelom polju, cilj ove konferencije i koja je to poruka ovog današnjeg sastanka? Asocijacija poslovnih žena Crne Gore uz finansijsku podršku Ministarstva za ljudska i manjinska prava već godinu dana, odnosno učito u 2019. godini, realizuje projekat podsticaj ženskog preduzetništva kroz treninge i mentorstvo. Kroz projekat je prošlo veći deo žena, od njih predviđenih 120, i obuhvatili smo 6 opština, da kažem mahom opština na severu Crne Gore, jer smo ipak ustanovili da je veća podrška ovde potrebna i manje imamo vlasnica biznisa. Asocijacija inače okuplja vlasnice biznisa, postojimo već 10 godina i radimo na unapređenju ženskog biznisa u čitavoj Crnoj Gori. Kada govorimo o ženskom preduzetništvu i o ženama u biznisu, šta to možemo reći kada je u pitanju naša cjelokupna država? Na kojem to nivou je žensko preduzetništvo i šta je to što vi kao asocijacija možete učiniti kako bi što veći broj žena se odlučilo da započne neki svoj biznis? Pa kada govorimo o ženskom preduzetništvu, mnogo je posla pred nama. Mi zaista radimo intenzivno 10 godina, ove godine slavimo 10-godišnjicu rada. Upravo radno, organizujemo okrugle stolove, seminare, ove treninge i mentoring program za sve zainteresovane žene. Mi smo do praktično početka ove godine raspolagali starim podacima da je svega 9,8% vlasnica biznisa, sad imamo malo ohrabrujuće ovako podatke nove, negde oko 25% je vlasnica biznisa u Crnoj Gori. Nešto smo uradili svi zajedno, naravno, institucije, i naša asocijacija i ostale udruženje koje se bave ženskim preduzetništvom. Šta vidite možda kao glavne prepreke, odnosno kao glavne razloge zbog kojih žene se jednostavno ne usuđuju da pokrenu sopstveni biznis? Pa negde stalno pričamo o stereotipima, a mislim da smo malo i razbili te stereotipe upravo kroz naše članice i motivaciju neku koju pružamo pre svega, znači ženama. Postoje izazovi neki, ja volim da kažem izazove, ne prepreke. Najveći su u stvari, najveći izazov je onaj koji se tiče financija, odnosno finansiranja biznisa. Vi znate da žene u 99% slučajeva u Crnoj Gori u regionu nemaju vlasništvo nad imovinom, onda im je teško da uzmu kredit koji je potrebno da založi ipak neku nepokretnost. Tako da financije mogu da kažem da su najveći izazove. Dosta smo pružili podrške i kroz treninge, i kroz motivaciju, i mentorstvo, bukvalno jedan na jedan radimo, posebno u opštini Podgorica, gde sarađujemo sa Birovom za podršku biznis zajednici glavnog grada. Već 4. godinu pružamo besplatne usluge savjetovanja i mentoringa. Eto, kazali ste da nekako da ste na pravom putu, pokazujete neki najnoviji podaci koji imate i da ste nekako i napredovali i pomakli sa te neke prvobitne tačke. Da li su ovakvi treninzi i mentorstva zaista dovoljni kako bi se situacija promijenila kada govorimo o ženskom preduzetništvu? Oni su jako dobri i zaista su se i pokazali kao pozitivni. Kažem, pre svega motivacije gde naše članice, ja sam vlasnica biznisa, upravo kroz primere dobre prakse i ja sam ostalim ženama da to mogu, znači da se usude, da krenu. Za početak nisu nešto potrebna velika sredstva, a evo sad mi smo i pozdravili opštinsku odluku o raspodeli grantova za žene, znači opština Bijelo Polje je donela odluku za u visini od 10.000, da će ženama za biznise, što za početak nije malo. Nadam se da će svake godine biti sve više sredstava u opštinskom budžetu za tu namenu. Zatim, sad imamo i ove objavljene pre nekoliko dana linija Zavoda za zapošljavanje, gde su takođe opredelili sredstva u vidu grantova, znači bespovratne podrške, nisu u pitanju kreditna kao do sada, po radnom mestu, odnosno samo zapošljavanju, od 3 do 7.500 €. Dakle, svakako mogućnosti postoje. Sigurno, apsolutno, i moramo da iskoristimo svoje potencijale. Opštinska kancelarija za rodnu ravnopravnost u okviru implementacije lokalnog akcionog plana za postizanje rodne ravnopravnosti tokom
prethodna ova dva i planiramo također u trećem koji je pri izradi. Imamo oblast ekonomsko osnaživanje žena, tako da je organizovanje ovakvih seminara kontinuirana aktivnost koju radimo mi u okviru poslova naše kancelarije. Imamo izuzetno dobru saradnju sa svim udruženjima preduzetnica Crne Gore, tako da smo i prošle godine i prije par godina imali također seminare na ovu temu, a prošle godine smo imali seminar sa udruženjem preduzetnica Crne Gore. Ovaj danas organizujemo seminar, saradnici smo asocijacije poslovnih žena Crne Gore, tako da su nam to eminentne partnerske organizacije. I na prošlom seminaru smo obećali da ćemo raditi izradu biznis plana, mentoring, tako da smo došli danas na taj seminar i polaznice su nam i neke od učesnica prethodnog seminara koje su bile slobodne da dođu normalno. Tako da smatramo da ovim radom dajemo doprinos prije svega našoj zajednici, našim sugrađankama i implementaciji svih važnih dokumenata na lokalnom nivou u okviru oblasti kojom se mi bavimo. Imate li neke konkretne podatke u smislu na nivou naše opštine koliko je žena angažovana, odnosno koliko njih je započelo neki svoj biznis? Mi nažalost na nivou ne samo Bijelog Polja, nego i na državnom nivou imamo vrlo malo podataka koje se bave, da možemo tačnu statistiku pronaći koliko žena imamo preduzetnica. Zato što ovdje imamo dosta žena koje su pokretale nekada neke svoje radnje, nisu to ugasili te biznise i onda to još uvijek stoji u tim našim arhivama. Tako da mi u okviru plana ćemo raditi na izradi jedne baze podataka i nadamo se da će to biti adekvatni podaci. Koje će danas suštinske poruke gosti seminara da čuju i što očekujete od seminara? Pošto su danas svi eminentni predavači počevši od asocijacije poslovnih žena, to su sve žene preduzetnice koje svojim primjerom mogu dati adekvatan primjer kako jedna žena može da uspije u poslu. Imamo i predstavnice Ministarstva za ljudska i manjinska prava, Odjeljenje za poslove rodne ravnopravnosti, znači teme vidjeli ste u današnjoj radnoj agendi, znači mentorni, izrada biznis plana, nešto praktično od slova A se počinje kako ući u biznis, tako da će sigurno polaznici imati velike benefite današnjeg pohađanja ovog seminara. Razvoj ženskog preduzetništva u proteklih 20 godina tijesno je povezana sa procesom izjednačavanja muških i ženskih prava i demokratizacijom društva u cjelini. Crnu Goru karakteriše ravnopravan položaj žena u pogledu ostvarivanja ekonomskih i socijalnih prava. Zakonodavni i strateški dokumenti koje je Crna Gora donijela u posljednjih nekoliko godina predstavljaju dobru osnovu za unapređenje ženskog preduzetništva. Nekada su žene započinjale sopstveni posao jer im je to bila jedina šansa da budu radno angažovane i nisu imali bolji izbor. Danas, zahvaljujući mjerama države, na podsticaju razvoja ženskog preduzetništva i uopšte preduzetništva, situacija je skroz drugačija. Žensko preduzetništvo je u najvećoj mjeri stvar izbora. Ono je inicirano inovativnim idejama, žene koje ga pokreću spremne su da preuzmu rizik i pronađu kreativna rješenja radi stvaranja profita, tako da se slika apsolutno mijenja na bolje. Opština Bijelo Polje je budžetom za ovu godinu po prvi put izdvojila sredstva za posticaj razvoja ženskog preduzetništva u iznosu od 10.000 eura, koji će u narednom periodu biti realizovani. Uslovi, kriterijumi i potrebna dokumentacija, kao i način postupak raspodjele sredstava, držat će se odrediti javnim pozivom. Predsjednik opštine je formirao komisiju na čijem čelu će biti uvažena preduzetnica iz našeg grada, gospođa Nemša Lekođić. Proceduru će sprovesti sekretarijat za lokalnu samoupravu. U našoj opštini imamo odlične primjere uspješnih žena koje rade u privatnom biznisu, ali i one koje se nalaze na čelu državnih opštinskih organa, obrazovnih ustanova i drugih organizacija. Kao što znate, danas se održava konferenciju organizacije i asocijacije poslovnih žena Crne Gore, nevladine organizacije, projekat koji se tiče razvoja ženskog preduzetništva kroz obuku i mentorstvo, projekat koji je podržao Ministarstvo za ljudska i manjinska prava po konkursu za 2018. godinu, za rodni balans u Crnoj Gori. Tada je projekat, znači, od strane ocjenjivača, odnosno procjenjivača, procjenjivačica, ocjenjen kao jedan kvalitetan projekat koji treba da doprinese upravo negdje razvoju i negdje promociji ženskog preduzetništva u Crnoj Gori. Ono što želim da kažem, a kao što možda je poznato javnosti Crne Gore, jeste da je Ministarstvo za ljudska i manjinska prava nekako organ koji prati sprovođenje politike rodne ravnopravnosti, da u fokusu jesu ministarstvo upravo tri oblasti ključne koje negdje želimo da
unapređujemo u cilju inače postizanja pune rodne ravnopravnosti, a to jeste i onaj, ona oblast koja se odnosi na žensko preduzetništvo, odnosno na ekonomski razvoj žena u Crnoj Gori, na ekonomski bolji položaj i čini mi se da je upravo ovaj projekat jedan od, to, od tih projekata koji na neki način žele da doprinesu prije svega i negdje promociji ženskog preduzetništva, a i samim tim kroz provođenje ovakvih aktivnosti i motivacije žena da negdje ovaj, uđu u žensko preduzetništvo, u razvoj biznisa, negdje se oprobaju u biznisu i na kraju krajeva negdje na neki način znači poboljšavaju svoj ekonomski